Mirno protestujući ispred firme, ogorčeni radnici traže da se po hitnom postupku reši njihov status. Neki su na godišnjem odmoru, dok su drugi na prinudnom plaćenom odsustvu. Predsjednica sindikata Agrosemena Ana Pavluković kaže da im firma duguje plate od juna, dok doprinosi nisu uplaćeni za 2011., 12., 14. i ovu godinu. I radnici sestrinske firme Agrolab su se pridružili protestu, jer zarade nisu dobili od aprila, dok im doprinosi nisu uplaćivani još od 2008. godine. Na protestu radnika zatekli smo i predsjednika Subotičkog samostalnog sindikata Milana Popovića, koji nam je rekao da za tešku situaciju u kojoj se našlo 47 radnika nema čarobnog štapića, te da je najbolje rješenje ono koje je na prošlonedeljnom sastanku sa novim većinskim vlasnikom dogovoreno. Naime, iz firme Advance Seed su tada obećali da će pomoći radnicima u rešavanju njihovog statusa. Vlasnik firme ili predstavnik te firme je imao sastanak ovdje prije 10 dana u Agrosemenu sa zaposlenima, na kome je prisutan bio i gradonačelnik, bio je prisutan ombudsman i bio sam i ja prisutan, gdje je rekao i direktor je bio prisutan da će da pomogne u rješavanju ovog problema radnika koji nisu prešli kod njega u firmu. To je negdje oko 40, mislim, 7 radnika koji nisu prešli kod njega u firmu, iako sam čuo podatak da će još nekoliko radnika da pređe kod njega, a ove radnike da kad obezbedi uknjižbu imovine koju je kupio u katastar putem kredita, obezbedjenja sredstava putem kredita, pomoći da se isplate otpremnine, poveže staž i zarade koje su dužne radnicima. Koliko imam informaciju, uknjižba je izvršena prije nekoliko dana, dokumenta su predata bankama i sada su u pitanju rješenje kredita. Putem telefona kontaktirali smo direktora Agrosemena Jovana Šarovića, koji nam je ponovio ono što je rekao i Popović, ističući da ima razumevanja za radnike, ali da novca u firmi nema, jer ne posluju još od oktobra prošle godine. Šarović je kazao da je neophodno strpljenje i da veruje da će novi vlasnik ispuniti obećanje i pomoći radnicima da reše svoj status. Na pragu 50. rođendana sudbina nekada uspešne kompanije Agroseme najverovatnije će biti ista kao i većine preduzeća koja su propala u posljednjih 20 godina. Između privatnih interesa novog vlasnika i ogromnih dugovanja Agrosemena, koja ne bi pokrila ni njegova posljednja rasprodaja, ostaje običan radnik i čovjek koji samo želi da mu se isplati ono što je pošteno zaradio. Da li će novi vlasnik ispuniti obećanje i rešiti status radnika, za koji mu je neophodno oko 25 miliona dinara, ili će radnici bez ičega otići na biro rada, pokazat će se narednih nedelja.